Dobar dan, pratite vesti javnog servisa Televizije Kosova. Predsednica Vjosa Osmani poručila je danas u Zagrebu da je incidentima 24. septembra u Banjskoj Beograd imao za cilj aneksiju severa Kosova i pozvala međunarodnu zajednicu da Srbiji uvede sankcije. Osmani je posle sastanka sa hrvatskim predsednikom Zoranom Milanovićem na zajedničkoj konferenciji za novinare rekla da će, ukoliko se to ne dogodi, Srbija ponoviti terorističke napade na Kosovo i dodala da prijateljstvo i partnerstvo Kosova i Hrvatske ostaje nepokolebljivo. Ona je ponovila da se i sama Hrvatska početkom 90-ih suočila sa sličnom matricom, tada iz Miloševićevog režima. Osmani je na poziv hrvatskog predsednika Zorana Milanovića boravio u dvodnevnoj poseti Hrvatskoj, a planirano je da se sastane sa premijerom Andrejem Plenkovićem kao i predsednikom Hrvatskog sabora Gordanom Jandrakovićem. Tokom boravka u Hrvatskoj Osmani bi trebalo da poseti i Rijeku, gde će se između ostalog sastati sa albanskom zajednicom u ovom gradu. Novi komandant međunarodnih vojnih snaga na Kosovu je turski general-major Ozkan Ulutoš, preuzevši tu dužnost od italijanskog general-majora Anđela Michele Ristuće. Ceremonija primopredaje dužnosti obavljena je u glavnom štabu KFOR-a u Prištini. Ozkan Ulutoš je 28. komandant KFOR-a. Ponosan sam što preuzimam dužnost kao prvi turski oficir na čelu misije, rekao je turski general Ulutoš. On je naveo i da realistično i trajno rešenje za Kosovo može biti postignuto samo kroz politički proces zasnovan na dijalogu i međusobnom poverenju. Njegov prethodnik, italijanski general, je podsjetio na svoj prvi govor u ulozi komandanta KFOR-a kada je rekao da će malo govoriti jer mora puno da radi i izrazio svoju zahvalnost svima na podršci što je misija KFOR-a pod njegovom komandom funkcionisala i u stalnim uslovima kriznog menadžmenta. Komandant komande Združenih snaga NATO, admiral Stuart Manch, izjavio je da je prisustvo KFOR-a 24. septembra u Banjskoj, kada su u sukobima ubijena trojica Srba i jedan pripadnik kosovske policije, pomoglo da se zaustavi dalja eskalacija. Admiral Stuart Manch je u izjavi za prištinske medije istakao da KFOR nastavlja da deluje u skladu sa mandatom Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija za održavanje mirnog i bezbednog okruženja i slobode kretanja za sve zajednice na Kosovu u saradnji sa kosovskom policijom i Euleksom. On je naveo da je kao odgovor na nedavna dešavanja KFOR pojačao svoje trupe i patrole na severu i pozvao sve strane da preuzmu korake za smanjenje tenzija i ponovo se uključe u dijalog koji vodi Evropska unija. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastaće se sutra u Beogradu sa komandantom Komande Združenih snaga NATO u Napolju, nakon kojeg će biti izdato saopštenje. A nakon poziva iz pojedinih evropskih centara ili regiona da se Srbiji nakon događaja u Banjskoj uvedu kaznene mere, takva odluka nije izvesna u ovom trenutku, smatraju naši sagovornici. U izjavi za naš program oni ističu da, iako bi bilo nekih kaznenih mera, one bi pre bile u obliku određenih diplomatskih sankcija, poput onih koje su trenutno na snazi prema Kosovu, jer ne postoji saglasnost svih članica Evropske unije za uvođenje sankcije Srbiji. Analitičar Miodrag Marinković smatra da neće biti sankcija koje smo videli 90-ih, ali da postoji mogućnost odlaganja programa podrške. Ono što je moguće jeste da će se sankcije fokusirati na pojedince, posebno na pojedince koji su imali, za koje postoje ono da su imali, uzeli učešće u akcijama, to je u onome što se dogodilo u Banjskoj. Ono što jeste bitno jeste da te sankcije će imati svrhu, i to je upravo ključ onoga što će se dogoditi, te sankcije će imati svrhu da Srbiju nateraju da ozbiljno procesuira ljude za koje misle da su imali, organizovali ili uzeli učešća u onome što se dogodilo u Banjskoj. O Srbiji će se očekivati da konkretno, iskreno i ozbiljno sankcioniše krivce za ono što se dogodilo u Banjskoj. I to će biti uslov za te sankcije. Sankcije nisu dobre ni za jednu državu, ističe analitičar Nedžmedin Spahiju i dodaje da ne zna kako će Evropska unija u ovom slučaju postupiti prema Srbiji. Cilj tih sankcija jeste da dođe do dogovora, tako da prema Kosovu su postavljeni sada
ovo može biti i ne znam da li će biti zapravo, iako su najavljene i sankcije prema Srbiji, ali koje će to biti mere, to ćemo tek vidjeti. Zavisi se od toga kako bude dalji razvoj prihvaćenja, odnosno realiziranje nemačko-francuskog plana. To je to. Znači, tu su niz obaveza za Kosovo i za Srbiju i onda ukoliko se one ostvare, verovatno neće biti sankcija, naravno. S druge strane, Aleksandar Šljuka iz Nove društvene inicijative smatra da uvođenje sankcija od strane Evropske unije ne vidi kao realnu opciju, jer ne postoji saglasnost svih članica. Prema onome što sada vidimo, određene države članice Evropske unije su raspoložene za uvođenje sankcija, mada s obzirom na to da eto, samo činjenica da jedna država može da to blokira, evo imamo već dakle, tu izjavu mađarskog premijera, jasno je da uvođenje sankcija trenutno nije opcija. Međutim, ukoliko se dakle, ta umešanost dokaže, moguće da će to promeniti viđenje određenih zemalja Evropske unije, možda čak i dovesti do konsenzusa. Kada bi se to desilo, ja mislim da bi sankcije koje su moguće bile neke sankcije možda slične onima, odnosno mere koje su uvedene već Kosovu. Restriktivne mere koje su uvedene Kosovu zbog neprimenjivanja odluka Briselskog, odnosno Ohridskog sporazuma, mogu da budu primenjene i na Srbiju, što je prema stavu naših sagovornika Evropska unija naglasila u trenutku kada ih je uvodila Kosovu. Portparol Evropske unije Peter Stano izjavio je da države članice Evropske unije nisu vidjele dovoljno zadovoljavajućih koraka ka istinskoj deeskalaciji i podsjetio da su mere koje su uvedene Kosovu direktan odgovor na eskalaciju situacije pre 24. septembra. Stano je podsjetio da je Evropska unija bila jasna da će dok ne bude dovoljno koraka koji vode ka deeskalaciji mere biti na snazi i istakao da ne postoji drugi put za Beograd i Prištinu osim dijaloga. On je rekao da Brisel trenutno zanima da se vide jasni koraci ka deeskalaciji, da se obe strane vrate dijalogu, a čeka se izveštaj o dešavanjima od 24. septembra. Očekujemo punu saradnju od Srbije. Ako postoji volja, postoji način i za saradnju. Nije naše da šaljemo poruku putem javnosti. Naši partneri znaju vrlo dobro šta treba da rade i šta se očekuje od njih, naglasio je Stano. Ambasador Sjedinjenih država u Srbiji, Christopher Hill, izjavio je danas da lično smatra da moramo da znamo šta se tačno dogodilo na Kosovu, kako se nešto slično više ne bi ponovilo. On je naglasio da jedan od elemenata političkog rješenja za Kosovo treba da bude regionalna perspektiva, odnosno regionalni pristup rješavanju problema i da ljudi uspostave poverenje i rade na problemima zajedno. Smatram da neki političari treba da dođu i vide kakav je pristup rješavanju problema na Kosovu, dodao je Hill i naveo da je neophodan politički dogovor za Kosovo koji se sastoji iz nekih elemenata, a to su, kako je kazao, zajednica srpskih opština kao jedna šira slika i šira perspektiva za Kosovo. Još koja reč o vremenu, na Kosovu je danas preovladavalo promenljivo vreme uz smene sunčanih i oblačnih intervala sa maksimalnom temperaturom do 23 stepena. U sredu jutro će biti hladno i maglovito, ali će dan biti sunčan uz temperaturu do 25 stepeni. Bile su ovo vesti na srpskom jeziku. Prijatan ostatak dana.